Dan i naravno sreću, ne samo vama, nego i sebi i svim ljudima na ovoj zemlji koji me gledaju i ne gledaju. Sreća nam svima treba i ta radost. Vidite ovu ljepotu iza mene. Htjela sam nešto reći. Mnogi slušate različita motivacijona videa, gledate različite govornike, čitate različite knjige i to je predivno i nastavite tako. Ako vas netko motivira, ako vam netko daje neka znanja ili iskustva koja su vam potrebna, ako se od toga sjećate bolje, wow, super, neka i pratite te ljude. Međutim, imam jedan savjet. Ako ste poslušali poruku onda, ili nešto što vas je taj dan motiviralo, nastavite to upamtiti ili još možda jedan put ili dva put u danu to poslušati ponovno ili ponovno pročitati. Jer ako nešto čujete ili pročitate jednom, onda to u stvari nekako traje za taj trenutak ili narednih pola sata i onda nas dan odnese. Onda to nekako zaboravimo, odemo u potpuno neke drugačije energije. Tako da je zaista savjet, ako vas je nešto ujutro ili tijekom dana toliko motiviralo, toliko podignulo, diglo vam vibraciju, ako je ono bilo wow, to je to, ako ste imali onaj uvid, onda to uzmite i pročitajte ili slušajte još jednom ili možda još jednom, zato što će vam onda sjest, to će onda postati na nekoj razini dio vas i ići ćete u dan za tom energijom i onda će taj dan imati potpuno drugačiji smisao, jer čuti jednom često nije dovoljno. To podigne vibraciju za taj trenutak, ali ne za čitav dan, ili možda za čitav mjesec, ili možda zauvijek, tako da vam zaista preporučam, ako vas netko motivira ili inspirira, ili ako vas neka rečenica ili neka reklama ili nešto podigne, poslušajte još jednom, zapišite to, pročitajte to tijekom dana, zaista će vam djelovati. Evo ja sad kad objavljam na Facebooku ove dnevne motivacije za dan i dnevne poruke, u stvari naravno su to poruke i za mene. Ja si ih još kroz dan pročitam nekoliko puta jer se podsjetim te energije. Lagano je zaboraviti. Evo dala mi je primjer jedan dan jedna draga moja osobica i rekla da je poruka za taj dan bila nemoj djelovati, nego se smiri unutar sebe i doći će odgovor. Poveži se sa sobom i sve će nekako sjest na svoje mjesto. I ona je to čula i to je ujutro zarezoniralo s njom. Međutim, tijekom dana je zaboravila na savjet od poruke dana i djelovala je suprotno. Djelovala je na naučen način, tako da je išla u akciju, u djelovanje. A nije bilo taj dan, nije bilo vrijeme za djelovanje. I dobila je odmah povratnu reakciju ili povratni odgovor. Ne tako, povuci se u sebe, kontempliraj, nađi odgovor u sebi i onda eventualno djeluj. Ali taj dan niti nije bio u energiji djelovanja, nego u energiji povlačenja. I kad već čujete poruku, kad vam netko to da kroz dan, da li kroz anđel ili na bilo koji način, zapamtite ili zapišite ili nastavite kroz taj dan, kroz tu energiju iću dan, bit će potpuno drugačije. Inače, jučer objavila ili ne znam, neki dan sam objavila jednu porukicu, ne slijedi ono što ne raduje i ne inspirira tvoju dušu. Jer ako slijediš sve ono što zaista tvojoj duši ne čini radost, što istinski ne vibrira s tobom, rezultat će biti jednak tome, sa jednakom mlakošću, jednakom nekakvom energijom ili prevare ili samo zavaravanje ili ne znam čega. Samo kad slijedimo ono što istinski nama i naše duše čini radost, onda smo u istinskoj vibraciji radosti, ma šta god to bilo. A duša vam nikad neće dati da slijedite nešto što ne služi drugima ili što nije za dobrobit drugih. Neće vam duša dati da nekog dugoročno povrijedite ili uvrijedite ili načinite nažao, jer duša je ljubav, ona to ne može dati. Tako da se prepustite vaše duši, prepustite se emocije unutar sebe, prepustite se onom žaru unutar sebe da vas vodi kroz dan. I ako vas nešto izmotivira taj dan, opet ponavljam, ponovite to, pročitajte to, pogledajte to još nekoliko puta, jer će to imati potpuno drugačije shvaćanje, potpuno drugačiju energiju i potpuno će nas drugačije voditi kroz dan. Eto, želim vam divan dan i želim vam sreću. Ljubim i grlim.